Prethodne školske godine 2014-15. 83 našeg učenika je bilo na državnim takmičenjima iz svih oblasti koje se izučavaju, od srpskog preko stranih jezika, fizike, matematike, do sporta naravno. I ne samo da smo imali 83 učenika koji su predstavljali gimnaziju i Pirot na državnim takmičenjima, nego je ogromna većina tih učenika došla i sa osvojenim prvim, drugim ili trećim mjestom. To je jedan od dokaza da je gimnazija i dalje ono što je bila, da zadržava svoju tradiciju. Druga stvar je upravo naše bilingualno odjeljenje. Svega 6 gimnazija u Srbiji ima bilingualno odjeljenje. To su one najjače gimnazije, gimnazija u Sremskim Karlovcima, 3. Beogradska, gimnazija Svetozar Marković u Nišu, Valjevska gimnazija i Zmajovna u Novom Sadu. I mi, to je još jedan od dokaza. Rekoh, veliki broj takmičara. Treća stvar, 97% naših učenika upiše željene fakultete. Uglavnom su na državnim fakultetima na budžetu i što je najinteresantnije završavaju. Na početku današnje ove proslave rekoh da su sa nama predstavnici privrede i lokalne samouprave. Znate li šta je zajedničko svima? Počeo od magistra Vladana Vasića, predsjednika opštine i svih njegovih saradnika koji su danas ovde, Milica Golubović, Dragan Stanković, Stava Kostić, načelnik okruga, gospodin Dimitrije Vidanović, rukovodstvo Tigra, gospodin Zoran Kostić, Emilija Lilić, Petar Nikolić, Dejan Mladenović, da ne propustim nekog, samo mi školskog odbora, Nataša Tošić također, direktor Grada Koroska, tako. Svi su oni bivši gimnazijalci. I penzioneri su tu. Naravno. Svi su oni završili ovu školu, vidite da su svi na vodećim mestima i svi mi vas kroz neku godinu vidimo tako uspešni. Nadam se da nećete, i siguran sam u stvari, da ćete ispuniti naše očekivanja, svih nas, na kraju krajeva i vaših roditelja. Moram još jednom da kažem da imamo ogromnu podršku lokalne samouprave, ogromnu podršku Tigar Tajersa. Svega toga ne bi bilo lakih uslova u školi da nema svih tih ulaganja u vas. Sada ću samo pročitati najuspješnije učenike koji su ostvarili nagrade na nekim takmičenjima koje su se odvijale tokom prvog polugođa i tematima, a kasnije ću poznati predstavnike Tigar Tajersa da već je posljedno da kažem tradicionalno po četvrti put najboljim učenicima bilingualnih odjeljenja uruče tablet računar. I pre svega, pre nego što krenem na to nagrada učenicima, da kažem, naravno da svake godine naši profesori bivaju nagrađeni. Ove godine, povodom Dana grada, specijalno priznanje je dobila profesor engleskog jezika, profesorka Slavica Cvetković. Malo pre početka ove proslave smo došli sa svečanosti koja je bila u prostorijama Skupštine opštine Pirot, gde je naša profesorka biologije Aleksandra Zdravković dobila priznanje. Je bilo međunarodno takmičenje iz informatike. Za naredni krug takmičenja su se plasirali i osvojili bronzane medalje do sada Hristina Nikolić 2.4, Sara Živković 2.4, Nađa Đorđević učenica 2.4, Lazar Aleksić 4.3, Aleksandar Sokolović, takođe učenik 4.3, znači petoro njih na međunarodnom takmičenju ima bronzane medalje i ide dalje. Sa njima su radili mentori profesori Irena Vidanović i Jovica Tasić. Za vikend je bilo okružno takmičenje iz matematike. Imamo jedan tim od 4 učenika. Dvojica su učenici prvog razreda, Aleksa Stefanović 1.3 i Kostra Mladenović 1.4. Još dvojica
pardon, da, još dvojica učenika će biti članovi te naše ekipe. Imamo četvoricu maturanata, Kristijan Ilić, Milan Stanković, Luka Popović i Aleksandar Sugovic. Na 49. konkursu za literarne radove povodom Dana Ujedinjenih nacija, Udruženje i tim Ujedinjenih nacija nagradili su trećom nagradu učenicu Nađu Mijalković. Juče su nam se vratile tri učenice iz Niša sa novim priznanjima. Društvo za negovanje duhovnih vrednosti Vuk Karadžić je dodijelilo zahvalnice i knjige na Svetosavskom konkursu. U pitanju su Katja Dimov, Dunja Đorđević i Sara Dragojević. Kao što rekao na početku, naši učenici se takmiče iz svih oblasti. Od sportskih takmičenja ove godine je bila odbojka, državno takmičenje i mi smo ove godine imali po prvi put i mušku i žensku ekipu. Odbojkaši su osvojili četvrto, a odbojkašice peto mesto na državnom nivou. Na opštinskom takmičenju u košarci i muški i ženske ekipa su osvojili prvo mesto i sledi međuokružno u Leskovcu. Sa odbojkašima je radio profesor fizičkog vaspitanja Zoran Matić. Povodom Savin dana škola je raspisala literarni i likovni konkurs. Puno radova je bilo, komisije su pregledale i imale prilično težak zadatak. Danas ćemo dakle dodeliti nagrade za literarni temat. Prva nagrada pripada Isidori Mančić, učenici drugog 3. Druga nagrada Branka Stančić, učenica prvog 4. Treća nagrada Nikolija Stančić, učenica četvrtog 2. Čirić, učenici drugog 3. I Ana Ristić, učenici drugog 2. Njihovi mentori su profesori srpskog jezika i književnosti Biserka Kostić i Ivana Kostadinović. Za likovni temat takođe je puno radova bilo. Specijalna nagrada pripada Veri Jovanović, učenici drugog 3. Prva nagrada Jasna Pejčić, četvrto 1. Druga nagrada Jelena Ćirić, drugo 2. Nagrada Ivana Đorđević, prvo 2. Pohvale Maja Petrović, drugo 3. Katarina Drozdovska, učenica prvog 2. Profesor umetnosti Mirjana Kutlašić. A moj propust, malo pa čini mi se da nisam pomenuo mentora koji je radio sa učenicama koje su dobile pohvalu udruženja Vuk Karadžić, njihov profesor je profesor srpskog jezika i književnosti, magistar Suzana Jovanović.